Zahvaljujem gospodine predsjedavajući. Ja bih prvo čestitao kolegi Urtasunu i kolegici Mudi na njihovom zalaganju kako bi se prepoznali problemi žena i kako bi se potaknuo ne samo Europski parlament nego i države članice za njihovo ekonomsko i političko osnaživanje. Ekonomsko osnaživanje je često bilo spomenuto danas u govorima oko toga koliko su žene potplaćene u odnosu na muškarce. Međutim, zaboravili smo činjenicu da jednog dana će i te žene otići u mirovinu i da upravo ta potplaćenost će uzrokovati to da će one imati 40% nižu mirovinu nego što imaju muškarci. I ući će u kategoriju onih građana koji će biti siromašni, oni koji neće moći sebi osigurati energiju, koji se neće moći osigurati hranu. Europska unija, nažalost, tek na 50%, tako kaže statistika, svega 50% država članica je ratificiralo Istanbulsku konvenciju. Ako smo mogli Pariški sporazum ratificirati za 6 mjeseci, zašto još uvijek nismo bili u stanju ratificirati Istanbulsku konvenciju kad Europska komisija to predložila prije godinu dana? Hvala lijepa.